Čitat ćemo u nastavku Božju riječ iz Dela apostolskih. Dela apostolska, 10. glava, čitamo od 36. do 42. stiha. 36. do 42. stiha Božja riječ nam kaže. Dela apostolska, 10. glava. Riječ što posla sinovima Izraeljevim, javljajući mir po Isusu Kristu, ona je Gospod svima. Vi znate govor koji je bio po svoj Judeji, počevši od Galileje, po krštenju koje je propovijeda Jovan. Isusa iz Nazareta, kako ga pomaza Bog Duhom Svetim i silom, koji prođe čineći dobro i isceljujući sve koje đavo beše nadvladao, jer Bog bijaše s njim. I mi smo svedoci svemu što učini u zemlji judejskoj i u Jerusalimu, kojega i ubiše, obesivši na drvo. Ovoga Bog vaskrse treći dan i dade mu da se pokaže. Ne svemu narodu, nego nama, svedocima naprijed izabranima od Boga, koji s njim jedosmo i pismo po vaskrsenju njegovom iz mrtvih. I zapovedi nam da propovedamo narodu i da svedočimo da je on narečeni od Boga sudija živima i mrtvima. Toliko Božjih riječi. Ovo je srž propovedi koju je Petar propovedao u domu Kornilija i njegovih prijatelja. Ovo je nova propoved koju mu je Gospod Duhom Svetim dao da je kaže u domu nezdabožaca. Ovo je sada njemu istina koja do sada njemu nije bila otkrivena. Istina, naročito koju je on sada shvatio, jeste da Bog gleda na ljude, na sve ljude jednako. Bog ne gleda ko je ko. Naravno, mi znamo da je Bog izabrao izraelski narod po svojoj milosti i dao mu je izvesne zakone da bi ih sačuvao kao naciju, da bi se kroz njih, kroz čisto seme, rodio Mesija, Gospod Isus, Spasitelj. Ti zakoni koje je Bog dao njima, bio je zid koji odvajao Jevreja od drugih naroda. Ali Bog nije podigao ovaj zid zato jer su Jevreji bolji. Ne, nego da pokaže da nisu. I da na kraju sruši taj zid i da sve pomiluje. Pavle piše za Mojsijev zakon ovako u Galačanima 3. Šta će dakle zakon? Radi greha dodade se, dokle dođe seme kojemu se obeća. Zakon, dakle Mojsijev, ima svoj početak, a ima i svoj kraj. Ceo Mojsijev sistem ima početak i ima svoj kraj. Mi sada živimo u punom svetlu evanđelja. Međutim, Jevreji su u mnogo čemu iskrivili i dodali zakonu, kao što smo mi to već vidjeli i što ćemo vidjeti. Bog nikad nije, niti će opravdati niti jednog Jevrejina. Ako je taj Jevrejin pokvaren, i ako taj Jevrej drži ceremonije i slovo zakona formalno, a ne srcem, i ako se striktno drži, i ako je seme Avramovo, i ako je činio sve obrede zakona, ali ako ih je činio nepokajanim i nevernim srcem, on je otišao u pakao. S druge strane, ako jedan neznabožac koji nije znao za Mojsijev zakon i iskreno se trudio po savesti da živi i traži Boga, Bog je njemu dao priliku, on je njemu dobrodošao i takvima je Bog dao svetlo evanđelja da se spasu. Ovakvih primjera mi nalazimo dosta u Svetom pismu i Starog zaveta. Samo treba da se setimo grada Ninevije. Taj grad je bio neznabožački grad.
Ali kad je Jona otišao i propovedao, ceo grad se pokajao. Jako su bili neznaborci. Mi čitamo da je Danilo prorok bio u Vavilonu i tamo bio svedok. Ima je uticaj na njih. Josif je bio u Egiptu i tamo je bio svedok. Imao je uticaj na Egipat neznabožački. Nalazimo proroka Iliju i Elisija koji su bili blagoslov neznaborcima. I mnogo drugih primjera. Ruta, Rava. Zato Petar kaže, nego u svakom narodu koji se boji njega i tvori pravdu, mio je njemu. Ova riječ mio, rekao sam, znači dobro došao. Bog ne gleda na ljude koje su oni nacije, koje su oni klase, koje su oni starosti, već gleda na srce. Pavle Apostol piše, nevolja, u Rimljanima drugoj glavi, nevolja i tuga na svaku dušu čoveka koji čini zlo, a najprije Jevrejinu i Grku. A slava i čast i mir svakome koji čini dobro, a najprije Jevrejinu i Grku. Kornilije još nije bio spašen. Spasenje dolazi jedino verom kroz Isusa Krista kao spasitelja. Ali svojom pobožnošću, dobrim delima, postom, molitvom, on je tražio Boga i Bogu je bio dobrodošao. Dobrodošao je da čuje put spasenja kroz apostola Petra, da se spasi. Zato mu sada Petar propoveda gospoda Isusa koji je jedini spasitelj od greha. Ukratko on daje sada Korniliju celu istoriju života i smrti Isusa Krista. I on počinje opisivati ovu istoriju sa Hristovim dolaskom na svet. Kaže ovako, prva, 36. vrsta. Riječ što posla sinovima Izraeljevima, javljajući mir po Isusu Kristu, ona je gospod svima. Ovo je uvod Petrove propovedi o gospodu Isusu. Prva stvar, on kaže da je izraelskoj naciji poslana riječ. Riječ što posla sinovima Izraeljevim. Petar ovdje počinje od samog početka života Kristovog na zemlji. Riječ što posla, to je evanđelje. To je radosna vest. Radosna vest o Mesiji, o Isusu Kristu. Ono što je Bog obećao kroz vekove da će njima da pošalje, na kraju je poslao. Isusa Krista, Bog je učinio. Petar počinje od utelovljenja. Bog je poslao reč. Reč što posla sinovima Izraeljevim. Bog Otac je poslao Boga Sina, jedinorodnoga. Večni Logos, Jovan piše za njega u Evanđelju po Jovanu, prva glava, prva i 14. vrsta, u početku beše reč. I reč beše u Boga i Bog beše reč. I reč postade telo. Bog Otac je poslao Boga Sina koji se utelovio. Poslao ga je prvo sinovima Izraeljevim, kaže Petar. Sinovima Izraeljevim. Takva milost. Poslao ga prvo sinovima Izraeljevim. I kada je Isus slao svoje učenike, kad ih je izabrao desetoricu i onih sedamdesetoricu, on je ovako kazao u Mateju 10:5-6. Na put neznabožaca ne idite. I u grad samarijanski ne ulazite. Nego idite ka izgubljenim ovcama doma Izraeljeva. To je bio početak. Prvo Izraelcima. A da li su ga Izraelci primili? U Evanđelju po Jovanu prva glava kaže svojima dođe, svojega ne primiše. Kakvu Božju milost Izrael je odbacio? A onda kaže, kakva je to bila milost? Ta riječ propovedi, ta logos, taj logos, jadajući mir po Isusu Kristu. Izrael je daleko otišao od Boga. U to vrijeme Bog je mogao da pošalje u Izrael i u ceo svijet rat. Ceo svijet je bio sazreo u to vrijeme za pakao, za sud, za večni oganj, za osudu, za gnev. Bog je mogao pravedno da osudi ceo svijet na čelu sa izraelskim narodom. Ali Bog ne želi da niko pogine.
nego da svi dođu pokajanjem. Bog je autor ove radosne vesti. On je hteo da javi celome svetu da on ne želi da se svijet sudi, nego da se kroz Hrista svet izmiri sa njime. Neznabožci su zavidili nekada Jevrejima kada su Jevreji dobili zakon. Sada su zavidili kada je Bog poslao sina Jevrejima. Bog Otac je poslao sina. Bog je poslao Jovana da pripravi put Hristu, Krstitelja. Hrist, Bogo čovjek, šalje svoje apostole da propovedaju evanđelje mira. Bog je poslao Filipa da ide u Samariju, da propoveda Samarijanima evanđelje. Bog šalje Petra kod Kornelija, neznabožca, da neznabožcima propoveda evanđelje. Evanđelje mira. Od početka do kraja vidimo da autor ovoga poslanja, ove poruke radosne, jeste Bog. Riječ što posla sinovima Izraeljevim, mir kroz Isusa Krista. Ono što je propovedao u početku, ono što je propovedao na dan duhova, ono što je propovedao u Samariji, ono što je propovedao kod Kornelija, ista je poruka. Mir kroz Isusa Krista. Mi smo svi zarobljeni u telu i u grehu. Ne možemo Boga da otkrijemo nikada svojim razumom. Prirodnim putem Boga čovjek ne može da nađe nikada. Zato Bog uzima inicijativu i javlja se nama. Bog posla, ne čovjek, Bog posla, javljajući mir kroz Isusa Krista. Bog je iskoristio narod izraelski, izabrao da oni budu kanal da jave evanđelje mira celom svetu. Pošto su Izraelci hteli da to evanđelje, za tu poruku zadrže za sebe i iskrive potpuno, Bog je izabrao sasvim novi kanal da širi to evanđelje, crkvu od dana duhova, nešto novo, javljajući mir kroz Isusa Krista. Zašto mir da javlja? Zato što od samog našeg rođenja mi smo u ratu sa Bogom i u konfliktu sa Bogom. Ali Bog je milostiv i On želi da da ljudima mir. Mi danas slušamo po celom svetu non stop konferencije gde se drže o miru. I sve više u isto vreme se rađaju ratovi. Zašto? Zato što Biblija kaže, nema mira bezbožnicima, a veri Gospod moj u knjizi proroka Isaije. Jer ljudi hoće mir bez autora mira, koje je Gospod Isus Krist, bez knjeza mira. To je utopija. Nemoguće je ljudi da dobiju međunarodni mir, a i mir u svom srcu, ako žele to bez Krista. Jer narodi, to je samo jedna nacija, grupa ljudi, koja je sastavljena od ljudi koji su s Bogom neizmireni. I ako su sastavljeni od ljudi koji su s Bogom neizmireni, onda oni sami neće imati mir, neće imati mir sa svojim komšijama, u svojim familijama, i sasvim je normalno da neće imati mir niti sa svojim komšijama, nacijama, drugima. Pošto nemaju mir sa Bogom, nemaju ni sa bližnjima. Ali čovjek je u stalnom konfliktu, u stalnom ratu, protiv moralnog Božeg zakona i protiv svih duhovnih Božih zakona. Čovjek je u stalnom konfliktu i stalno krši te zakone i on ne može da ima mir. On nema mir sa sobom. Prvo, nema mir u svom srcu, pa ga nema ni u svojoj familiji, pa ga nema onda ni u širem krugu. I ono što vidimo danas u svetu jeste rezultat što ljudi ne veruju Gospoda Isusa Krista. Jer mir jeste kroz Isusa Krista. Bože evanđelje jeste evanđelje mira. Ko veruje Krista, u tome čoveku, u tom srcu tog čoveka, prestaje svaki rat sa Bogom i sa bližnjima.
prestaje svaki konflikt i svaki nemir, dolazi Boži mir. Kroz Krista Isusa Bog nas miri, jer je Bog njega kaznio na krstu Golgote za grijehe naše, a nama daruje mir. Ovaj mir, ne zaboravimo, dolazi jedino kroz Isusa Hrista. Drugog puta nema. Petar ponavlja ono što Bog kaže. To činim i ja. Još nešto kaže Petar. Karadžić kaže, ona je Gospod svima. Ova riječ koju je Bog poslao sinovima Izraeljevim jeste logos. Doktor Čarnić prevodi jasnije, kaže, mir kroz Isusa Krista, ovaj je Gospod svima. Evanđelje je riječ, logos, to je propoved o Isusu Kristu. I ovaj Gospod Isus jeste Gospod na svima. Petar hoće da kaže u domu Kornelija, Gospod Isus kojega ja propovedam, on je moj Gospod, on je vaš Gospod, on je naš Gospod i zato smo mi braća. Nema razlike između Jevrejina i nezdabožaca. Mi smo braća jer imamo jednoga Gospoda. Ne samo to, on kaže, ovaj je Gospod. Ko je Isus Krist? On je Bog. Bog u telu. On je Jahve. I ne samo to, ovaj je Gospod nad svima. Što znači da nema drugoga Gospoda. Ako neko spominje Gospoda, to je samo jedan, a to je Hrist. Bog je kazao u drugoj Mojsijevoj prije nego dao zakon, druga i treća vrsta, 20. glava, ja sam Gospod Bog tvoj, nemoj imati drugih bogova uza me. Ovaj je Gospod nad svima, drugih bogova nema, trojedini. Ko je to? To je Gospod Isus. Ovaj je Gospod nad svima. I ako neko bilo gde pod suncem postane dete Božje, on može da postane dete Božje samo verom u Isusa Krista. On je jedini put. U miru sa Bogom Ocem čovjek može da postane jedino ako veruje Gospoda Isusa Krista. Drugim putem nema osim kroz Boga čovjeka. Ovaj je Gospod nad svima. Je li on tvoj Gospod? Je li on moj Gospod? To je pitanje koje mi treba da postavimo danas sebi. Je li Isus Krist moj Gospod? Niko ne može Isusa Krista Gospodom nazvati do jedino Duhom Svetim. Dalje nastavlja Petar u Kornelijevom domu pa kaže, vi znate govor koji je bio po svoju deji, počevši od Galileje, po krštenju koje propoveda Jovan. Pazite ove riječi. Petar kaže, vi znate govor koji je bio po svoju deji, počevši od Galileje. Kornilije je živio u Cezariji. I govor koji je bio o Kristu, on se raširio svuda, tako da je došla riječ o Isusu Kristu čak i do Kornilija, do Cezarije. Vi ste čuli govor o Isusu Kristu, kaže. I još kaže, po krštenju koje propoveda Jovan. Čovjek bi pomislio da Jovan Krstitelj ništa drugo nije propogovorio osim krstite se, krstite se, krstite se. Nekima danas crkvenim ljudima krštenje je sakrament ili tajna. Ali za Jovana Krstitelja to nije bila tajna niti sakrament. Jovan je propovedao krštenje. Za Jovana ovo nije bila tajna, niti neki nemi simbol, nego krštenje je za Jovana propoved. Za neke krštenje jeste magična i spasonosna tajna, a tako Biblija ne uči.
Kada je Jovan video nepokajane farizeje, sadukeje gde dolaze da ih krsti, on im viče, porodi aspidini, ko kaza vama da bežite od gneva koji ide. Rodite, dakle, rod dostojan pokajanja. Čuli ste govor koji je bio, kaže po Judeji, počevši o krštenju koje je propoveda Jovan. Šta je krštenje? To je propoved evanđelja. A evanđelje sadrži veru, pokajanje, veru Gospoda Isusa Krista, da je on jedini spasitelj. Jovan kad je video Krista da ide da se krsti, niz one doline prema Jordanu, šta je on uzviknuo? Gle, jagnje Bože koje uze grijehe svijeta na sebe. Nije rekao Jovan, voda spasava. Gle, jagnje Bože koje uze grijehe svijeta na sebe. I zato kad i Petar ovde kaže propoved o krštenju, to je propoved evanđelja, je krštenje, je slika, simbol koji nam propoveda Hristov život, smrt i vaskrsenje. To je propoved. To nije samo simbol, to nije neka tajna, nego je to propoved. Jovan je propovedao Hrista, a krštavao samo one koji su se kajali, koji su verovali da je Hrist jedini spasitelj i čekali su da se sretnu sa njime. Jovan je i Hrista krstio. Hrist se izjednačio sa nama. Hristov rad, dalje nastavlja Jovan, Petar pa kaže krštenje. Naravno, znamo da ne spasava, nego se spasavaju, krštavaju samo oni koji veruju Hrista i koji veruju Hrista trebaju da se krste. Dalje Petar kaže, Isusa iz Nazareta, kako ga pomaza Bog Duhom Svetim i silom koji prođe čineći dobro. Kad je Gospod Isus kršten na Jordanu, vi znate da je Duh Sveti sišao na njega u vidu goluba. Otac ga je pomazao. Pomazanje jeste Duh Sveti. Pomazan je Sin. Celo božanstvo je uključeno u naše spasenje. Otac je koji pomazuje, Luka 4, 18-21. Sin je pomazanik, dela 10:38. Duh Sveti je pomazanje, 1 Jovanova 2, 20-27. Dakle, sve ide od oca kroz sina duhom. I ko hoće da se vrati ocu, mora da se vrati uz pomoć Svetoga Duha, kroz veru u Isusa Krista ocu. Pomazanik znači Mesija ili Hristos. Kad je kršten, otac je sa neba kazao, ovo je sin moj ljubazni koji je po mojej volji. Tada je Gospod Isus bio spreman za službu koju je otac njemu dao. Isusa iz Nazareta. Isus Hrist je rastao u Nazaretu. Ovde je započeo svoju službu. Ljudi su podrugljivo govorili o Nazaretu i o Isusu. Zar iz Nazareta može doći nešto dobro? Ali ovo je bio deo njegovog poniženja da je on došao odavde. Posle krštenja vi znate gde je Isus otišao. Gospod Isus je otišao gde? U pustinju, vođen Duhom Svetim, da ga đavo kuša. I kad je pobedio kušača, on dolazi u grad Galilejski koji se zove Nazaret, u punini Svetoga Duha. I kad je došao u Nazaret, on je išao pravo u sinagogu. I u sinagogi sluga mu je dao knjigu i on je otvorio knjigu i počeo da čita. Evo šta je čitao. Luka 4:18 i 19. Duh je Gospodnji na meni, zato me pomaza da javim evanđelje siromasima, posla me da iscelim skrušenu srcu, da propovedam zarobljenima da će se otpustiti, slepima da će progledati i da otpustim sužnje i da propovedam prijatnu godinu Gospodnju. Ovo je bilo iz Isaije proroka, proroštvo o dolazećem Mesiji. Gospod Isus se tu zaustavio, knjigu je zatvorio, dao je slugi i seo je. I svi su ga gledali i uprli oče na njega i on njima nastavlja i kaže,
Danas se izvrši ovo pismo u vašim ušima. Drugim riječima, ja sam obećani Mesija Hristos. Ja sam. I sve ovo što sam pročitao sada, ja sam došao da to činim. Na ovo je mislio Petar kada piše, počevši od Galileje, Nazaret je u Galileju. Isus Hrist je kršten na Jordanu, otišao u pustinju da bude kušan, iz pustinje otišao u galilejski grad Nazaret, u sinagogu otvorio je, ovo su bile prve riječi koje on rekao, ja sam poslan, pomazan da činim ove stvari. Isusa iz Nazareta, kako ga pomaza Bog Duhom Svetim i silom. A šta je on to činio? Prva stvar što Petar kaže činio je dobro. Koji prođe čineći dobro i iscjeljujući sve koje je žao beše nadvladao, jer Bog beše s njim. Nije li ovo divno, braći i sestre, što piše? Koji prođe čineći dobro. A da li je Gospod Isus mogao činiti išta drugo osim dobro? Sigurno neki vjernici, vjernici tako po znakom navoda, da nazove, kažu Isus Hrist imao zlu prirodu u sebi. Nikad greha u njega nije bilo. Lažni mesije u njegovo i naše vrijeme ništa drugo ne rade, samo filozofiraju. A za Gospoda Isusa, za pravog mesiju, kaže čineći dobro. On je činio dobro i dušama i telima. Tako Petar nastavlja, isceljujući sve koje je đavo beše nadvladao. U našem svemiru postoji borba između Boga i Satane. Gospod Isus je došao na ovaj svet da uđe u ovu borbu i da razori dela Satane, da raskopa, kaže apostol Jovan. Sve 3,5 godine njegove javne službe Gospod je bio u stalnom sukobu sa mračnim satanskim silama. Do same smrti na krstu bio je u borbu sa paklenim silama. Satana ide po svetu, šta da čini? Satana ide po svetu i ništa drugo ne čini osim zlo. Osim, oni ne može drugo da radi nego zlo. A Gospod Isus ide po svetu i čini samo dobro. I naravno, kad se sretnu dvojica, jedan čini dobro, jedan čini zlo, mora da bude rat. Mora da bude borba, konflikt, duhovna borba. Tako je nastao rat. Sve bolesti, dragi prisutni, direktno ili indirektno su od Satane. Da me ne biste krivo shvatili, svako ko je bolestan nije opsednut Satanom. To bi bilo jako, jako opasno da neko kaže. Ali svaka bolest je posljedica čovjekovog pada u greh. Da čovjek nije pao u greh u početku, da nije poslušao Satanu, ne bi nikad bile bolestni i smrti. A Bog je, na primjer, u Starom Zavetu čitamo da je jedan pravedan čovjek koji je bio vrlo pobožan, bio je bolestan. Koji je taj čovjek bio? Starom Zavetu. Jov. Bog je dozvolio Satanu da kuša. Pavle također je bio bolestan. On imao slabosti svojega tela i kaže on sam u 2. Korinčanima 12.7 dade mi se žalac u meso ko? Dalje šta kaže? Anđeo Satanin da me čuša. Bog mu je darovao, ali je dopustio Satani da obavi taj posao, da mu da tu bolest. Zato sve bolesti, direktno ili indirektno, su od Satane. I zato čim je Gospod Isus došao na svet, on se sukobio sa čitavim sistemom Satane. Isceljivo je od bolesti, čak i neke vaskrsnoj smrtvi. 4 dana je bio raspadnost. A Lazar, a smrt je posljedica greha, plata za greh jeste smrt. I Gospod Isus je došao da se sukobi sa grehom koje je Satana uneo u svet. Naravno, kroz pristanak čovjeka. I sa tim čudesima Gospod Isus je pokazao da je on pravi, kvalifikovani Mesija, poslan od Boga da čini te stvari. Jer kaže dalje, Bog beše s njim. Svakome je bilo jasno da ono što je činio je dokaz da je Bog sa njim. Kad je Nikodim došao kod Isusa Krista noću i razgovara sa njime, on njemu kaže u Jovanu 3.2, ravi, znamo da si ti učitelj od Boga došao, jer niko ne može čudesa ovi činiti koja ti činiš ako nije Bog s njim. Ako nije Bog s njim. Hrist je Bogu te...
Duha Svetoga tamo prisutna je sila. I dalje nam sada Petar govori, vidjeli smo njegov početak Hristov, onda njegov rad, sada da vidimo njegove smrti i vaskrsenje. Mi smo svedoci svemu što učini u zemlji judejskoj i u Jerusalemu, kojega i ubiše obesivši na drvo. Ovo izgleda kao da je Sotona pobedio. Ono što je Isus činio po zemlji judejskoj, kaže mi, apostoli, svi smo svedoci. Mi smo gledali kako Isus raskopava dela Sotone. Sotona koristi greh i donosi bolest i smrt, ali mi smo vidjeli, kaže Petar, kako Isus Krist raskopava dela Sotone. I Isus je pobedio. I onda kaže koga ubiše, obesivše na drvo. Kakva je to civilizacija? Koja je ubila čovjeka koji ništa drugo nije radio, nego samo dobro. Kad je Isus ušao u Jerusalem, jašući na magarcu, mnoštvo naroda je izašlo da ga sretne. I uzimali su palme i bacali su pred magare. I deca i odrasli, svi su vikali s glasa, Hosana, Hosana, sinu Davidu. Šta znači Hosana? Hosana znači spasi nas, spasi nas. Kad je Isus jašao na magarcu, oni su znali da je on vaskrsnuo Lazara posle 4 dana mrtvila i raspadanja. Oni su znali da on čini čudesa, oni su vidjeli da je on Mesija. I sada oni njemu kažu, spasi nas, spasi nas. Ali oni nisu govorili na spasenje od greha. Oni nisu mislili na spasenje od Satana, od greha. Nego su imali na umu spasenje od rimskog grobovanja. Sasvim pogrešno protumačili njegovu mesijansku službu. I ista ova grupa kasnije pred krstom Golgote viče, raspni ga, raspni ga. Koja je vikala Hosana, Hosana. Oni su očekivali Mesiju kao spasitelja političkog, bez smrti. Ali nema Mesije, niti spasitelja bez smrti na krstu Golgote. Jevreji su ga lažno optužili, predali ga rimskim vojnicima i oni su ga ubili, obesivši na drvo, kaže Petar. Sotona je mislio, ovdje je kraj. Ali ovdje nije bio kraj. Dalje kaže, ovoga Bog vaskrse treći dan. Sotona je našao ljude koji su ga krivo optužili, koji su ga razapili. Takvih je ljudi bilo dosta i danas ih ima dosta koji bi to isto učinili. I svi su oni govorili, kaže, Isus je hulnik, huli na Boga, treba ga raspiti. Treći dan ga vaskrsava Otac sa neba i kaže, nije on hulnik, on je spasitelj, on je iskupitelj, on je Mesija. On je ono što je bio i što jeste, što je kazao da jeste. Ko voga Bog vaskrse treći dan. Ako proučavate propovedi apostola Petra, vi ćete da vidite da od početka on stavlja Boga na jednu stranu, ljude na drugu stranu. Vi ste ovo učinili Bog i ovo učinio. To znači da smo bili, da ste bili u odnosu na Boga na suprotnoj strani. Kojega obesiše na drvo, ovoga Bog vaskrse treći dan. Nije on hulnik, on je spasitelj sveta. To govori vaskrsenje. Uvek su Boži i ljudski putovi suprotni putovi. Isus je išao dragu volju na krst da bi uzao grehe sveta na sebe. I ne samo to, već piše Biblija u Jevrejima 2.14 da smrću satre onoga koji ima državu smrti, to je đavola. Zato je Isus išao. Isus je došao da raskopa dela đavola i on je išao da u smrt, smrću razori smrt i dela Sotone. I sruši vlast onoga koji ima državu smrti koja je Sotona. Kroz vaskrsenje on je donio slobodu svima koji su bili robovi straha smrti. Neki slave ljudi uskrs jednom godišnjem. I to slave onda kada im to dođe po kalendaru. Ali mi koji smo uzverovali Isusa Krista kao svog spasitelja, primili ga u svoje srce, mi imamo vaskrsno Krista i vaskrsenje svaki dan. Svaki dan. Hrist vaskrsni živi u nama i nama je uskrs svaki dan. I mi imamo pobedu nad Sotonom, nad svetom i nad grehom. Naš Gospod je živ. Pavle kaže,
1. Korinčanima 15.17, jako Hristos ne usta uzavud vera vaša, još tu grijesima svojima. Ako Hrist nije ustao, onda smo, kaže dalje Pavle, najnesretniji od svih ljudi. Onda smo mi apostoli lažni svedoci ako Krist nije telesno vaskrsno. Ali on vaskrsno. Ali Hristos ustao iz mrtvih, kaže Pavle u 1. Korinčanima 15. A ako Hrist nije ustao, oni koji su umrli u veri, kaže, nisu se spasili, nego su poginuli. Ali on je ustao. Samo je jedan grob pod suncem prazan, to je grob Isusa Krista. Svi drugi osnivači religija, njihova su telesa tamo. Hristov grob je prazan. On je razorio greh, pa zato je i smrt, a to dokazuje vaskrsenje. I onda dalje kaže, i dade mu da se pokaže. Lažni učitelji kažu, kad je Gospod Isus vaskrsno, to nije bio stvarno on u telu, nego se to javio duh. To nije bilo fizičko telo, ali čujte šta kaže Petar. Ne svemu narodu, nego nama svedocima, napred izabranim od Boga, ako i s njim jedno smo i pismo po vaskrsenju njegovom iz mrtvih. Kaže Petar, mi apostoli smo s njim posle vaskrsenja jeli i pili zajedno. Ne sa duhom, jer sa duhom niko ne može da jede i da pije, jer duh ne jede, pije, duh nema tijelo i kosti, kao što vidite da ja imam, Isus je rekao posle vaskrsenja. A zašto da se javi nevernima, zašto samo vernima? Zato što su neverni već i onako odbacili njega. I on se javio samo svojim vjernima. Zašto je Gospod Isus Hristos posle vaskrsenja jeo i pio sa svojim učenicima? Da li je zato jer je bio gladan? Ne. On nije jeo i pio jer je bio gladan, nego je jeo i pio da bi nahranio njihovu veru. Da oni znaju da to nije fatamorgana, da to nije duh, nego da je to stvarno vaskrsli proslavljeni Krist. Da imaju dokaze. To su bili neoborivi dokazi koje kaže Luka u prvoj glavi Dela apostolskih, kojima se Gospod Isus Hristos javio. On je živ, on je vaskrsno u proslavljenom tijelu, to je vrlo važno. I zato što je on živ, on je rekao, jer ja živim i vi ćete živjeti. I zato mi imamo, svi koji njega verujemo, koji smo doživjeli na novorođenje, imamo Hristov život u nama, vaskrsni život, jer ja živim i vi ćete živjeti. On je umro da isplati naše grijehe, a vaskrsnuo je da nam daruje život. Ovo dvoje ide zajedno, ne smije se odvojiti nikada. Umro za grijehe, ušto za opravdanje. Umro je da isplati grijehe naše, vaskrsnuo da nam da život. Svi su pokušali da spriječe Krista da vaskrsne. Vi znate da grob su zapečatili, stavili su vojnike da čuvaju grob, ali Gospod je sa neba učinio da je onim vojnicima dao jednu Anastasiju, jedan opium, i oni su popadali okolo kao mrtvi anđe, raskino, pečate, otvoren je grob, Isus je vaskrsnuo iz mrtvih. Ništa ga nije moglo držati u grobu. Zato što ništa Gospod Isus nije dugovao grehu. On nije ništa dugovao više smrti, isplatio i ispunio apsolutno platu za greh i udovoljio Božji zakon. Sve isplatio. Ono što danas ljudi rade sa uskrsnom, to je čisti paganizam. Za nas je Krist ustao, on živi i uskrs je za nas svaki dan. Petar nastavlja pa kaže na kraju, i zapovedi nam da propovedamo i da svedočimo da je on narečeni od Boga sudija živima i mrtvima. Petar kaže, mi smo njegovi svedoci. Mi smo svedoci njegovog početka, mi smo svedoci njegovog rada. Mi smo gledali kako se on sukobljava sa bolestima, sa smrću, sa grehom, kako on razara sotonska dela, da je on stvarno kvalifikovani, a ne se, mi smo gledali kad je on umro, kad je obeše na krstu, mi smo doživjeli da smo se sreli sa njime kad je on vaskrsno, poslije vaskrsenja smo s njim jeli i pili, on je živ Gospod. I mi smo svedoci toga, Petar kaže u Kornelijev domu. Mi smo svedoci toga. I još kaže dalje, i zapovedi nam da propovedamo i da svedočimo. Propovedanje evanđelja, dragi moji, jeste zapovest. Zapovest vaskrsloga Krista. On je Gospod neba i zemlje. On je rekao, dade mi se svaka vlast na nebu i na zemlji, i zato idite i propovedite. I zapovedi nam
I ono što Hrist zapoveda, mi moramo da činimo. Satana i danas je u svetu, Satana i danas radi u svetu. Satana ne voli propovedanje o Isusu Hristu. Ali mi nemamo drugog izbora. Petar je kazao sa Jovanom pred jevrejskim starešinama kad su ih hteli zabraniti, kad su ih tukli, hteli im zabraniti da ne propovedaju. U Delima 4.20 kaže, jer mi ne možemo ne govoriti što vide smo i čuo smo. On hoće da kaže, ljudi nam mogu braniti, ljudi nam mogu pretiti, ljudi nas mogu tući, ljudi nas mogu trpati u zatvore, ljudi nas mogu klevetati, ali mi ne možemo, a da ne govorimo ono što vide smo i čuo smo. Nas nagoni ljubav Božja da svedočimo. Mi svedočimo da je Gospod Isus jedini spasitelj sveta. Ovaj je Gospod svima. Još nešto kaže Petar, on je sudija živima i mrtvima. Da je on narečen od Boga sudija živima i mrtvima. Gospod nad svima. Na ovome svetu, dragi prisutni, ima samo dva puta. Isus je rekao, ima široki put i ima uzan put. Bez obzira kojim putem vi krenete, da li širokim ili uskim, ne zaboravite, na kraju puta vas čeka Gospod nad svima. Na kraju puta vas čeka sudija svemira, a to je Isus Hristos, od Boga narečeni sudija, jer je Bog postavio dan kad će sudi vas i onom svijetu preko čovjeka kojega odredi i vaskrsti iz mrtvih Isusa Hrista, Gospoda našega. Gospod Isus čeka svakoga čovjeka, jednoga na kraju širokog puta, a drugoga na kraju uskog puta. Na kraju uskog puta on će da kaže, uđite blagoslovljeni u radost gospodara. Uđite u carstvo koje vam je pripravljeno od postavljanja svijeta. Onima na kraju širokog puta reći će, idite od mene prokleti u ogan večni. Idite od mene. Gospod Isus čeka svakoga, svakoga na kraju puta njegoga. Kojim putem idemo mi? Ali Petar to ne želi. On to ne želi da se desi domu Kornelijevom. Već on kaže, za ovo svedoče svi proroci da će imenom njegovim primiti oproštenje grijeha svi koji ga veruju. Život večni i oproštenje greha za sve narode, za sve klase, za sve naraštaje jeste primiti oproštenje grijeha svi koji ga veruju. Gospoda Isusa Hrista, nema oproštenja grijeha bez vjeru Isusa Hrista. Nema novorođenja, nema spasenja ako se neko ne pokloni, ne uzveruje Gospoda Isusa i ne primi ga u svoje srce. A grijesi se praštaju ne kroz dobra dela, ne kroz sakramente, nego imenom njegovim. I to nije samo objava novoga, nego objava celoga svetoga pisma, svi proroci svedoče za ovo, kaže Petar u domu Kornelija, imenom Kristovim. Zato se on utelovio, zato je umro na krstu, zato je vaskrsnuo, za ovo svedoče svi proroci. Cela Biblija govori da je spasenje samo verom u Isusa Krista. Ako neko govori da je spasenje delima ili bilo kakvom ljudskom zaslugom, taj je pogrešno razumeo Bibliju, taj je iskrivio, izopačio jasnu Božju riječ. Spasenje je samo kroz Krista. Dobijaju ga samo oni koji ga veruju. Koji ga veruju. Da li su Jevreji, da li su neznaborci, spasenje je samo verom u Isusa Krista. Kogod da se ti danas ovde, Bog želi da se ti spasiš. Bog želi da tebi da mir sa sobom, mir tebi i mir kroz tebe. Bog će ti dati pobedu nad Satanom, pobedu nad grehom, pobedu nad svim mračnim silama, samo na temelju vere u Isusa Krista. Doživjet ćeš oproštenje greha i život večni ako veruješ Isusa Krista. Gospod Isus nije samo istorija, on je stvarnost. Hrist u nama živi i on će skoro doći. I kada bude došao, biće sudija živima i mrtvima. Svima, ali mi koji ga verujemo, kaže Biblija, prešli smo iz smrti u život. Nema više nikakva osuđenja onima koji su u Kristu Isusu. Bog ne želi da neko pogine, nego želi da se svi ljudi spasu.
Slava Bogu za ovako divno, jasno evanđelje o Isusu Kristu. Hvala Bogu za večni logos, Bogočoveka Isusa Krista, koji se ponizio, došao od Nazareta, čineći dobro na krstu, umro za naše grijehe, vaskrsnuo za naše opravdanje, javio se nepokolebivim, pouzdanim dokazima i on će skoro doći. Izabrao crkvu i danas je sabira od svakog naroda, plemena, jezika, sabira i poziva. On danas poziva i vas. Hodite k meni. Svi koji ste umorni, netovarni, rekao sam sve naraštaje. I male, i stare, svakoga zove Gospod Isus i ljubi i traži da spasi. Veruj njega, primi ga u svoje srce verom. E reci Gospodu, da Gospode, ja sam grešnik. I ja sam i u nemiru sa tobom, ja sam odstupao od tebe, bežao sam od tebe, nisam teo da se pokorim Isusu Kristu. Priznaj, primi Isusa Krista verom, reci Isuse spasi me, jedino ti možeš, niko drugi. Gospod kaže, kog meni dolazi, nikad ga neću isterati napolje. Slava našemu Gospodu što je spreman da spasi svakoga, jer kogod prizove ime Gospodnje, spašće se. Njemu neka je hvala i slava za sve. Amen.